Rapid turnir Slovačke narodne svečanosti će i ove godine biti održan u Bačkom Petrovcu u okviru Slovačkih narodnih svečanosti. Tradicionalno se održava nedjeljom, početak u 10 sati, prijave su do 9:30. Igra se švajcarski sistem, 9 kola, 10 minuta plus 5 sekundi bonifikacija. Ovo je međunarodni turnir koji je i zvanično prvenstvo u Rapidu Vojvodine i u saradnji sa Šahovskim savezom Vojvodine i opštinom Bački Petrovac. Šahovski klub Mladost organizuje ovaj turnir i kao takav već ima dosta prijavljenih igrača, znači momentalno je na Čez Rezalcu prijavljeno preko 60 igrača i na osnovu toga očekujemo da će biti preko 100 igrača prijavljenih. Nagrade su novčane i robne nagrade. Očekujemo i velemajstore i igrače viših titula. Iz inostranstva, uglavnom iz regije, dolaze igrači. Uvek dođu iz Slovačke nekoliko igrača i tako tu možda imamo iz Mađarske već prijavljenih, eventualno Bugarska, Hrvatska i Bosna.